Pretpostavlja se da se grobnice sa posmrtnim ostacima ubijenih za vrijeme ratnih sukoba na Kosovu, koji su premješteni kod rudnice, nalazi u neposrednoj blizini objekta preduzeća Kosmet Put, koji je sagrađen nakon rata 1999. godine. Londonska policija pronašla je tijela troje djece u južnom dijelu grada. Uhapšena je jedna žena zbog sumnje na ubistvo. Britanski mediji navode da je riječ o djevojčici od 4 godine u invalidskim kolicima i njenoj trogodišnjoj braći blizancima, a sve troje su patili od genetskog poremećaja koji ograničava životni vijek i zbog kojeg nisu mogli da pričaju niti hodaju. Uhapšena je 43-godišnja žena zbog sumnje na ubistvo i zadržana je u pritvoru radi ispitivanja. Otac djece, Gary Clarence, je investicioni bankar u londonskom Cityu i pošto je obaviješten o tragediji, krenuo iz Južne Afrike gdje je boravio sa najstarijom kćerkom od 8 godina. Kuću trenutno obezbjeđuje policija. U Ukrajini se i dalje osjete tenzije. Šef ruske diplomatije Igor Ivanov ocijenio je da Washington koristi Ukrajinu kao pijuna u svojoj velikoj geopolitičkoj igri. On je naglasio da je sporazum iz Ženeve, iako zakonski i deklarativan, jedina osnova koja može da se iskoristi za jačanje međunarodne saradnje na rješavanju ukrajinske krize. Ivanov, koji je sada predsjednik Ruskog vijeća za međunarodne odnose, naveo je i da Sjedinjene Američke Države žele prije svega da riješe tri zadatka koji se direktno ne tiču Ukrajine. Sa njegovim mišljenjem slažu se i proruski aktivisti koji duboko osuđuju i Oleksandra Turčinova, vršioca dužnosti predsjednika Ukrajine. Prvo, ovo nije prvi ultimatum, a drugo, mi ne smatramo da će išta biti od njegove zle akcije. On ne radi ništa. On je samo lažni guverner cijele ove vlade koja je nelegitimna. Prelazni ukrajinski predsjednik Oleksandar Turčinov danas je naredio nastavak antiterorističke operacije pokrenute protiv separatista na istoku te zemlje i prekinute prije Vaskrsa pošto su otkrivena tijela dvije žrtve sa tragovima mučenja. To je bila provokacija. Oni ubijaju ljude da izgleda kao da je to naše djelo i žele da isprovociraju ljude u vojnu akciju. Nismo naoružani i ne želimo vojnu akciju. Mi smo samo ljudi koji čekaju pravdu. Turčinov je rekao da je ovu odluku donio pošto su otkrivena tijela dvije osobe i dodao da je jedna od žrtava vjerovatno lokalni poslanik proevropske partije čiji je lider Julija Timošenko. Stanovnici siromašnih naselja u Rio de Janeiro izazvali su nemire u blizini plaže Copacabana izrevoltirani smrću jednog mladog čovjeka za što krive policiju. Zbog nereda zatvorene su glavne ulice nedaleko od Copacabane gdje će se održavati takmičenja na olimpijskim igrama 2016. godine. Na prometnu ulicu na Copacabani bacane su staklene boce i eksploziv kućne izrade. Oko 200 demonstranata zatvorilo je jednu drugu glavnu aveniju i tamo su se tukli sa policijom. Unutar naselja čula se intenzivna pucnjava, za sada nema izvještaja da li je bilo povrijeđenih. Neredi su izbili samo nekoliko sedmica prije nego što će se u grad sliti turisti na svjetsko prvenstvo u fudbalu. Narkobande koje su protjerane iz naselja uzvratile su udarac policiji drskim napadima. Pred krajem ove nimfa nakratko ćemo se vratiti u glavni grad Bosne i Hercegovine. Riječ knjiga Univerzum zapravo je moto pod kojim su danas otvorena vrata za posjetitelje 26. međunarodnog sajma knjige i učila u Kulturno-sportskom centru Skenderija u Sarajevu. Posjetitelji će imati priliku da se upoznaju sa najnovijim, ali i da potraže neka starija izdanja knjiga. Na štandovima ima više od 100 izlagača iz Bosne i Hercegovine, zemalja regiona, ali i cijelog svijeta. Većina sadržaja bit će organizovana u okviru centralnog prezentacijskog prostora vizualno stilizovanog kao Bosanska kuća. Na sajmu će se predstaviti izlagači iz različitih zemalja, kao i kulturni centri Republike Turske, Kraljevine Saudijske Arabije, Irana, Goethe instituta i drugi. Ovogodišnji Sarajevski sajam knjiga se održava od 23. do 28. aprila. Došli smo do kraja, dugujemo vam još informacije o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima. Jutarnja temperatura zraka od 9 do 14, najviša dnevna temperatura od 14 do 21 stepen. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.